Alat umjetne inteligencije je na pitanje bi li radikalno smanjenje broja stanovnika na Zemlji pomoglo u smanjenju razine CO2. Odgovorio direktno da. CO2 čini 0,042% u atmosferi Zemlje. U toj istoj atmosferi u zraku dušika je 78%. Može li postojati život na Zemlji i oceanima bez tih 0,04 CO2? Odgovor je ne može postojati. Govori se cijelo vrijeme o nultoj stopi emisije CO2. Nulta stopa emisije CO2 u prijevodu znači nestanak čovječanstva, nestanak svih biljaka, nestanak životinja i nestanak riba. Jedan čovjek izdahne 0,7 kg CO2 dnevno, 255 kg godišnje, 8,5 milijardi nas. Prosječno živimo 73 godine, stvorimo 158 tisuća milijardi CO2 bez da jedemo, gradimo, živimo ili koristimo bilo kakav oblik prijevoza.